Južna Koreja je dugo bila sinonim za elektroniku, kućne aparate, automobilsku, ali ne i za vojnu industriju. Danas su Korejci globalni igrači na ovom polju. KIT-50 Golden Eagle, školsko-borbeni avion osim ratnog vazduhoplovstva Koreje, koristi još 5 azijskih vazduhoplovstava. U Evropi odnedavno i Poljaci. Korejci grade ratne brodove, podmornice, oklopni sistemi deo su arsenala, tenkovi Crni Panter K2, borbeno vozilo pešadije K21 Redback, haubica K9 Thunder. Južnokorejski Grom, samohodna haubica 155 mm, ispaljuje granate u 9 armija. Broj korisnika uskoro će biti dvocifren. K9 je trenutno jedan od najatraktivnijih produkata teške artiljerije. Grom je naslednik čuvenih američkih haubica 109 u korejskoj armiji, odnosno korejskih varijanti oznake K-55. Vojni vrh je želeo da odgovori izazovima vremena i razvoja ratne tehnike, modernijim oruđem koje će imati povećan domet, veću brzinu paljbe, veću preciznost. Razvoj počinje 1989. godine. Prvi prototip je dovršen 1994. Haubica ulazi u službu 1999. godine. Jedno od unapređenja u odnosu na američkog prethodnika je balistička zaštita. Umesto legura od aluminijuma, odlučeno je da samohodni grom bude izrađen od ploča pancirnog čelika. Rešenje slično onom prilikom izrade južnokorejskog glavnog borbenog tenka K2. Oklopni čelik koji je razvila domaća kompanija POSCO ima ukupnu težinu od oko 20 tona. Grom i njegova posada u čeonom delu zaštićeni su od dejstva municije do kalibra 14,5 mm, sa boka od dejstva municije 7,62, kao i od protivpešadijskih mina i parčadi artiljerijskih projektila u kalibrima 152 i 155 mm. Tu je i sistem nuklearno-biološko-hemijske zaštite, odnosno sistem za prečišćavanje vazduha. Korejski samohodni guseničar ima masu od 47 tona, za 20 tona više od američke haubice M109. Dužinu od 12 metara, širinu 3,4, visinu 2,73 metra. Integralni deo baterije je vozilo za popunu K10, bazirano na guseničnom podvozju K9, kako bi moglo efikasno da prati groma na teškim terenima. Proces pretovara i popune je potpuno automatizovan. Može se izvesti bez izlaganja posade neprijateljskoj vatri ili kontaminiranom terenu principom čeonog pristupa vozila K10 zadnjem delu haubice K9. Posadu vozila za popunu čine 3 člana. Može da transportuje do 104 projektila kalibra 155 mm. Brzina pretovara projektila iz smeštenog prostora vozila do haubice je 12 projektila u minutu. Pored ovog vozila, na njegovoj bazi izrađena je i komandno-izviđačka varijanta, oznake K11, primarno namenjena za komandu, kontrolu, izviđanje i komunikaciju. Broj članova posade osnovne verzije haubice K9 je 5. Što se tiče vatrene moći haubice, top Hyundai Via u kalibru 155 mm, dužine 52 kalibra, ima brzinu gađanja od 6 do 8 granata u minuti kada je reč o osnovnoj varijanti, dok unapređena verzija K9A2, testirana i u Velikoj Britaniji, može da ispali 10 granata u jednu minutu. K9 može u kratkom vremenskom periodu, tačnije za svega 15 sekundi, da izvrši po zadatom cilju dejstvo sa 3 projektila principom simultanog udara. Domet dejstva varira od 18 km sa standardnim projektilom M107 pa do maksimalnih 60 km sa raketno potpomognutim projektilom. Sekundarno naoružanje bazira se na jednom mitraljezu kalibra 12,7 mm, koji se nalazi postavljen na krovu samohodne platforme. Vozilo pokreće nemački MTU MT-881 K500 dizel motor, koji razvija 1000 konjskih snaga. Alisonova transmisija preuzeta je sa tenka M1 Abrams. Maksimalna deklarisana brzina je 67 km na čas, odnosno 42 km po neuređenim terenima. K9 je vrlo mobilna platforma, uspešno se kreće po zahtevnim, brdsko-planinskim, pustinskim i terenima sa izuzetno gustom vegetacijom, zahvaljujući hidropneumatskoj suspenziji. Grom može uspešno da savlada uzdužni nagib od 60 stepeni, bočni nagib od 30, vertikalne prepreke visine 750 mm, rov širine 2,8 m, vodnu prepreku do dubine od 1,5 m. Kopnena vojska Južne Koreje većinu svojih haubica K9 raspoređuje na prvim linijama uz granicu sa severnim susedom. Armija Južne Koreje trenutno ima oko 1200 haubica K9 sa oko 450 vozila za popunu K10. K9A1 je unapređena verzija, odlikuje je digitalizovan sistem upravljanja vatrom, situaciona svest vozača unapređena je ugradnjom kamere na zadnjem delu haubice. Zahvaljujući savremenom FLIR uređaju, vozač dobijenu sliku može da vidi na monitoru ispred sebe. Preciznost dejstva poboljšana je kombinovanjem INS i GPS sistema. Verzija K9A1 u službi je u Korejskoj armiji od 2018. Plan je da do 2030. sve korejske haubice budu unapređene na ovaj standard.
U razvoju je varijanta K9A2, odnosno K9A2 Blok 2 sa novim topom dužine cevi 58 kalibara i upotrebom ramjet projektila sa ciljem dostizanja dometa većeg od 80 km. U razvoju je i besposadna, potpuno automatizowana verzija koja nosi oznaku K9A3. Haubica K9 ima sposobnost brzog napuštanja položaja po zadatku paljbe, pre nego što protivnik uzvrati vatru. Kontinuirano se unapređuje u pogledu vatrenog udara, mobilnosti, zaštite. Haubica K9 poslednjih godina doživjela je veliki uspeh na međunarodnom tržištu. Postala najpopularnija haubica na svetu, zahvaljujući ceni, kvalitetu i saradnji sa partnerima iz inostranstva kroz licencnu proizvodnju. Potisnula guseničara sa dužom tradicijom, američki M109 i nemačku Panzer haubicu 2000, za koju se često nezvanično navodi da je najbolja na svetu. Klubu K9 nedavno se pridružila Rumunija, koja od kompanije Hanwha Aerospace planira nabavku K9 Thunder samohodnih haubica za ukupnu sumu od 920 miliona dolara. Ugovor predviđa nabavku tri diviziona od po 18 oruđa uz mogućnost da nakon toga budu nabavljena još dva dodatna diviziona. Ovu haubicu u Evropi već koriste Poljska, Norveška, Finska, Estonija i Turska, u Africi Egipat, u Aziji Indija. Korejske haubice ima i Australija. Korejske samohodke kupuje i Vijetnam. Do sada je proizvedeno oko 1800 haubica, poručeno više od 600.